Prvo bih hteo da vas upoznam sa kalendarom dešavanja vezanim za naučnu aktivnost Srpskog urološkog društva, znači 3. oktobra je veliki i vrlo značajan sastanak na Univerzitetu u Nišu u organizaciji docenta Bašića i naše zajedničke organizacije Srpskog urološkog društva. Zatim 24. na 26. oktobar je tradicionalni sastanak u Prolom Banji. I jedan i drugi sastanak su akreditovani od strane Zdravstvenog savjeta sa maksimalnim brojem bodova. U Prolom Banji smo ujedno i gosti tradicionalno Prolom Banje, dvodnevni je sastanak. 7. novembra u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti i u organizaciji opet Srpskog urološkog društva akademika Hadžidžokića i moje organizacije sastanak jedan o terapiji metastatskog karcinoma bubrega sa predavačima iz Grčke i Austrije, takođe akreditovani sastanak. I u decembru mesecu, negde do 15. decembra, će Srpsko urološko društvo jednim sastankom u dekanatu Medicinskog fakulteta u Beogradu promovisati guideline, odnosno vodič dobre terapijskih opcija za lečenje benigne hiperplazije prostate. Znači, to su aktivnosti koje su planirane do kraja godine. Sledeća vrlo bitna aktivnost je Kongres urologa Srbije, koji bi trebalo da se održi u aprilu mesecu. Tačan datum ćemo blagovremeno imati i obavestiti sve, zajednički se dogovoriti svi univerzitetski centri oko tema, pokušat ćemo da dovedemo veći broj predavača i da imamo i Evropsku školu urologije u toku jednog dana na kraju tog sastanka. To je ono što se tiče aktivnosti, samo jedan mali osvrt na sastanak koji je bio na Zlatiboru. Bilo nas je tamo 120 urologa iz cele Srbije, sastanak je bio vrlo uspešan, takođe bio akreditovan, kao i sve ove prethodne manje koje smo organizovali.